održana 41. sednica opštinskog veća. Opština Gornji Milanovac i kompanija Takovo pripremili iznenađenje za naše najmlađe. Za vikend promenljivo vreme. Pratite centralnu informativnu emisiju Dan. Danas je održana 41. sednica opštinskog veća opštine Gornji Milanovac, na kojoj su većnici jednoglasno usvojili sve tačke dnevnog reda. Nakon usvajanja budžeta opštine Gornji Milanovac za 2023. godinu, koji se desio na sednici Skupštine opštine 16. decembra, danas je održana sednica opštinskog veća na kojoj se razmatralo o programima poslovanja javnih ustanova i preduzeća za narednu godinu. Danas smo usvojili sve planove rada javnih preduzeća i ustanova sa teritorije naše opštine kako bi već u toku naredne sedmice pre nove godine održali još jednu skupštinu na kojoj će ti planovi rada biti usvojeni kako bi od 1. januara sve ustanove i sva javna preduzeća na teritoriji naše opštine mogla da nastave nesmetan rad i da prema planu i programu koji je danas ovde usvojen taj plan i program realizuju. Na dnevnom redu današnje sednice našlo se 42 tačke dnevnog reda koje su jednoglasno usvojene. Opština Gornji Milanovac ove godine će obradovati sve mališane koji pohađaju predškolsku ustanovu Sunce slatkim paketićima koji će im biti uručeni 31. decembra. Još jedna značajna tačka dnevnog reda sa danas održane sednice veća opštine Gornji Milanovac bila je izmena finansijskog plana predsjednika opštine za 2022. godinu, čime je on uvećan za 500.000 dinara. To je sve zbog nabavke novogodišnjih paketića za naše najmlađe mališane. U pitanju su sva deca u predškolskoj ustanovi Sunce koja će dobiti novogodišnji paketić u saradnji sa kompanijom Takovo. Pola paketa je obezbedila opština Gornji Milanovac, drugu polovinu kompanija Takovo, tako da svi mališani koji pohađaju i predškolsku ustanovu Sunce će dobiti paketiće, da li oni su u jaslenoj grupi ili su oni najstariji koji su u predškolskom pripremnom programu. Očekujemo i njih sa roditeljima u novogodišnjoj noći 31.12. ovde na trgu Kneza Mihajla u 17 časova da bi im svima podelili pakete. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija objavilo je danas nove cene goriva i one će važiti do narednog petka. Kako je objavljeno, litar evrodizela će do narednog petka na pumpama koštati maksimalno 197 dinara za litar, dok će benzin Euro Premium BMB 95 najviše koštati 164 dinara za litar. Nove cene se objavljuju svakog petka do 15 časova, a vlada Srbije produžila je trajanje uredbe o ograničenju visine cene derivata nafte do 31. decembra. Ministar financija Siniša Mali predstavio je nova pravila nagradne igre Uzmi račun i pobedi, koje će se odvijati u digitalnom formatu preko mobilne aplikacije. Mali je rekao da će građani aplikaciju za Android, iPhone ili Huawei telefone moći već danas da preuzmu sa interneta, a pomoću nje da skeniraju QR kod fiskalnog računa i već od ponoći da šalju na nagradnu igru. Dodaje da je u nagradnoj igri tiket za izvlačenje je bilo koji račun pojedinačno sa bilo kojim iznosom, jer više nema uslova da se šalje 10 računa. Naglasio je da se mogu slati računi sa QR kodom izdati od 1. maja kada je stupio na snagu zakon o e-fiskalizaciji. Mali je rekao da će prvo izvlačenje dobitnika biti u subotu 28. januara, a poslednje 25. februara. Nagradni fond je 10 stanova vrednih 1,7 miliona evra. Crveni krst Gornji Milanovac i Zavod za transfuziju krvi Kragujevac u osnivanju organizuju u ponedeljak 26. decembra redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u zgradi okružnog načelstva od 10 do 14 sati. Krv mogu dati svi punoletni građani starosti do 65 godina koji nemaju zdravstvenih problema i osjećaju se dobro. Iz Crvenog krsta poručuju da je trenutno potrebna nulta krvna grupa zbog zakazane operacije. Danas su u poseti osnovnoj školi Momčilo Nastasijević bili mališani predškolske ustanove Sunce. U susret praznicima predškolci su zajedno sa prvacima učestvovali u pravljenju novogodišnjih ukrasa i boravili u školskoj biblioteci gde su pronašli neke od svojih omiljenih knjiga, priča i bajki. Saradnja osnovne škole Momčilo Nastasijević i predškolske ustanove Sunce traje već dugo i uobičajena je praksa da predškolci dolaze u školu i učestvuju u brojnim radionicama i aktivnostima.
Blizinu školske zgrade i savremene uslove za rad budući prvaci su i ovaj put iskoristili uz sadržajan program i ispunjen školski čas. Pozicija naše škole je idealna, nalazi se u gradu, ali je izmeštena od glavne ulice. Prije par godina je potpuno rekonstruisana i sređena je po najsavremenijim standardima. Također, školsko dvorište je jako lepo uređeno i koristi se za vannastavne aktivnosti, jako je prijatno za boravak učenika. Mi sve te blagodeti koristimo zajedno sa predškolskom ustanovom Sunce i neretko su predškolci naši gosti. Danas su došli u posetu biblioteci da se upoznaju sa školom, da prisustvuju jednom školskom času i da zajedno sa prvacima prave ukrase od reciklažnih materijala. U školi se velika pažnja posvećuje ekologiji, organizuju se akcije čišćenja i uređenja školskog dvorišta i razvija svest kod dece o značaju reciklaže. Mi jako puno u školi posvećujemo pažnju ekologiji i naši učenici imaju visoku svest o reciklaži. Imali smo i razne projekte, prošle godine smo učestvovali u projektu Čuvari prirode i naši učenici su se dobro upoznali sa reciklažnim materijalima i načinima reciklaže. U nastavku posete predškolci su boravili u školskoj biblioteci gde su okruženi novogodišnjom atmosferom prelistavali knjige priča i omiljenih bajki. Rekli su nam koje su im omiljene bajke, a malo su nam i recitovali pesmice iz novogodišnje priredbe. Mačak, učit namo što s mene porodica zove mačak. Živ nam bio deda mraze, nek te sreća uvek prati. Kad nama opet dođeš, skupat ćemo zaigrati. Prisa sedena i sedena patuja. A zašto? Da sam i ta duga prisa. Najlepša je bela zima, tada puno snega ima. Rumeni se obran sneska, sa pravimo velić sneska. Da li je to tvoja omiljena? Da. Godinca stara prođe kao san, a nova nam dođe kao lepi dan. Dolazi sa bijelim snegom, radujemo se svi, donosi nam sreću, veseli smo mi. Uz novogodišnje želje koje su ostavili čarobnom deda mrazu, pozdravili smo se do ponovnog susreta u 2023. U prepunoj sali Kulturnog centra sinoć je u organizaciji Baletske škole Nacionalne fondacije za igru održan godišnji koncert učenika baleta iz Beograda i Gornjeg Milanovca. Balet je jedna od najstarijih plesnih tehnika koja je temelj svim ostalim plesnim stilovima. Karakterišu ga stroge forme tela i otvoreni položaj stopala. Svi pokreti moraju biti kontrolisani i ne smiju se izvoditi sa zgrčenim mišićima, već istegnutim u daljinu. To su osnovne baletske tehnike koje uspješno savladavaju naše mlade umetnice. Po rečima Aje Jung, jedne od osnivača Nacionalne fondacije za igru, baletske umetnice i koreografa, u Gornjem Milanovcu veliko je interesovanje za balet, a i dosta je talenata. Ovde već evo drugu godinu za redom prikazujemo ono što su naši pedagozi uradili sa decom, to su deca pripremnih odelenja i nadamo se da ćemo u godinama koje dolaze zaista imati i decu koja će krenuti u pravu baletsku školu, tako da nas to veoma raduje da ima mnogo i interesovanja, ali i mnogo talentovane dece u Gornjem Milanovcu i ponosni smo da smo ovde večeras sa vama. Odigraćemo varijacije iz najlepših baleta. To su učenici naše baletske škole iz Beograda koji su nedavno na jednom velikom međunarodnom takmičenju u Italiji zavredeli važne nagrade i medalje i dečica koja će zatvoriti ovogodišnji, odnosno večerašnji nastup. To su deca iz našeg odeljenja ovde u Gornjem Milanovcu. Tako da zaista nas očekuje jedno lepo veče. Roditelji su ispunili salu kulturnog centra, a mi smo zahvalni i opštini Gornji Milanovac i kompaniji FOKA na poverenju. Sama reč balet označava i muzičko delo u kojem se koristi igračka tehnika kao glavni način izražavanja radnje. Milanovačko pozorište na repertoar je vratilo pozorišnu predstavu za decu Pepeljuga koju će naši mališani moći da pogledaju i narednih dana.
Glumci Milanovačkog pozorišta ovih dana poklanjaju našim najmlađim sugrađanima novogodišnju pozorišnu predstavu Pepeljuga. Predstava je uređena po motivima istoimene bajke Braće Grim. Postoji nekoliko verzija ove bajke. Najstarije su zabeležene u Kini i Staroj Grčkoj, ali je suština ista. Naslov u svim verzijama sugeriše na pepeo. Prikazuje osobu koja se, zahvaljujući svojoj dobroti, izdiže sa dna, dobija pravu ljubav i donosi jedan srećan završetak. Milanovačko pozorište, nastavljajući dobru tradiciju da za novu godinu priprema novogodišnju predstavu, ove godine na repertoar je vratilo dečju predstavu Pepeljuga Braće Grim u izvođenju glumaca Milanovačkog pozorišta. Predstava će na repertoaru biti 24., 25. i 29. decembra u 19:00, a za decu Rudnika i flotacije Rudnik sa Rudnika 26. u 18:00. Nakon novogodišnjih praznika na scenu ćemo vratiti i predstavu Ivica i Marica, bit će tu i Snežana u zemlji patuljaka. Nizom kulturno-umetničkog programa Kulturni centar Gornji Milanovac polako završava ovu godinu. Pored bogatog filmskog repertoara, Milanovčane u ovoj 2022. koja na izmaku očekuje još i koncert polaznika privatne muzičke škole Klasik iz Gornjeg Milanovca, koji će se održati u četvrtak 29. decembra u 18:00 u Modernoj galeriji. A nakon toga, naravno, 31. pozivamo sve da dođu na kolač program u 11:00 ujutru koji je sprema Kulturni centar. Naravno, tu će biti predstavljena i dramska radionica i radionice iz Kulturnog centra, plus malo folklorne štance, plus naravno Osman Ahmed kao animator, tako da nekih sat i po programa je namijenjena deci 31. Naravno, pozivamo sve starije da od 22:00 dođu na Gradski trg, gde je zajedno sa opštinom Gornji Milanovac, klubom privrede, Kulturni centar organizuje koncert braća Dmitrović, tako da dođite da zajedno dočekamo 2023. U današnjem serijalu Moj Milanovac pričamo o gradskim zanatlijama i trgovcima u prvoj fabrici ratluka i slatkiša. Kada je 1922. godine proradila pruga i grad spojila sa Čačkom i Beogradom, počeo je razvoj zanatstva i trgovine poljoprivrednim proizvodima. Sa Gornjomilanovačke pijace, put Beograda i dalje za Italiju, Grčku i Nemačku, kreću kontingenti suve šljive, pekmeza, krompira, jabuka, žita, stoke, sena, drva i železničkih pragova. Naročito je bila cenjena suva šljiva iz Gornje Crnuće. Fabrička roba osvaja Milanovačko tržište. Sve je manje potrebe za zanatskim proizvodima. Godine 1922. u gradu je bilo 35 uvoznika. Jača trgovački kapital koji će omogućiti osnivanje prvih većih privatnih preduzeća. Zanatlije, njih 106 u 27 zanata, ostaće da i dalje rade za potrebe sela i gradskog stanovništva. Krajem 1922. godine trgovci Stanoje Marinković, Ilija Marinković, Dragiša Ilić, Tanasije Mišković i kompanija osnivaju prvu fabriku u Gornjem Milanovcu. Bila je to fabrika bombone, čokolade i drugih slatkiša Rudnik, koja je godišnje proizvodila od 20 do 30 tona robe. Zapošljavala je dva majstora, 13 radnika, dva pomoćnika i dva učenika. Fabrika je proizvodila i domaće kolače za potrebe vlasnika trgovačkih radnji, a kasnije i za ostalu trgovinu, posebno kada je bila i dvorski liferant. U ove pretpraznične dane biblioteka Braća Nastasijević predlaže nešto iz bogate kolekcije knjiga koje su čitali članovi porodice Nastasijević. Izložbena postavka Šta su čitali Nastasijevići u holu gradske biblioteke može biti inspirativna u odabiru literature za čitanje. Kroz šetnju izložbom podsjetili smo se dela iz bogate kolekcije knjiga koja je pripadala čuvenoj milanovačkoj porodici. Na otvaranju smo rekli da ovdje ima čitav niz predloga mogućih. Meni je upravo sada privukla pažnja ova ovdje knjižnica srpskih narodnih gatki, srpskih narodnih priča, koja je jedna od sestara Nastasijević Natalija dobila za vodovno učenje i primjerno vladanje u školskoj 1897. i 1898. godini, gde je ispisano lepim
profesorskim negdašnjim rukopisom. Znači, srpske narodne priče kao stalni čitalački zadatak i predlog, da tako kažemo, za našu mlađu populaciju i za one koje se tako osjećaju. A posebno bih istakao ovde na ovom drugom panovu još jedan predlog, a to je Branislav Nušić, koji je ovde u ulozi putopisca, publiciste i beležnika onih okolnosti kojima se našao tokom diplomatske službe u Staroj Srbiji. To je ona lepa, stara putopisna reportaža i Nušića uvek treba otkrivati i sa te druge strane, znači u svakom slučaju uvek imamo u vidu njegov dramski angažman, međutim drugi njegovi tekstovi ovoga tipa ili recimo čuvena 915. uvek treba da budu preporuka za čitanje. Da skrenemo pažnju možda na starog dobrog Oskara Vajla i njegov čuveni Vapaj de profundis, iz dubine duše. Ova knjiga je jače bila, koliko se ovde vidi, u vlasništvu Živorada Nastasijevića, je potpisao se ono ovde 1919. To su oni tekstovi koji su, da to kažem, marginalni u evropskoj kulturi, premda je Oskar Vajla jako poznati popularan pisac, ovo je ono mračno u njegovom, a nezasluženo tamnovanju. Međutim, to je dobar tekst. Ovo izdanje je iz 1915. godine, a prevod engleskog klasika Wilda priredila je Isidora Sekulić. Juče su odigrane četvrtfinalne utakmice trofeja Gornjeg Milanovca u seniorskoj konkurenciji. Metalac Vrbava 4-2, Ozremica Velereč 1-2, Napredak Brezak 10-1 i Takovo Ozrem 4-3. Polufinale u seniorskoj i juniorskoj konkurenciji se igra u subotu 24. decembra. U seniorskom polufinalu igraju Metalac Velereč od 20 sati, a od 21 sati igraju Napredak Takovo. U polufinalu juniora igraju od 18 sati Magenta Chicago Logistics, a od 19 sati City Mobile Elektromaterijal. Finalne utakmice i utakmice za treće mesto su na programu u ponedjeljak 26. decembra. Zbog planiranih radova na popravci niskonaponske mreže, u ponedjeljak 26. decembra u periodu od 9 do 14 časova bez električne energije bit će potrošači u naselju Petkovići za Proleterovog magacina. Za vikend nas očekuje promenljivo vreme. Subota će biti pretežno oblačna sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 12 stepeni. U nedelju više sunca i malo toplije. Pogledajmo još jednom vesti koje su obeležile dan za nama. Održana 41. sednica opštinskog veća. Opština Gornji Milanovac i kompanija Takovo pripremili iznenađenje za naše najmlađe. Za vikend promenljivo vreme. Pratili ste dan.